Rukometašice Srbije savladale su Holandžanke sa 29:25 u meču prvog kola grupe C na Evropskom prvenstvu u Danskoj. Danas od 16 časova naše devojke igraju protiv Mađarske. Direktan prenos je na našem prvom programu. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić rekla je da Srbija trenutno ulaže 1 milijardu evra samo u zdravstvenu infrastrukturu. Brnabić je povodom otvaranja nove COVID bolnice u Batajnici rekla da je ona i bukvalno spasla živote ljudi i dodala da su tokom pandemije jedino u Kini i Rusiji izgrađene nove bolnice za prijem korona pozitivnih pacijenata. U našoj zemlji preminulo je još 57 ljudi od COVID-a. Manje je zaraženih 6900, ali i više obolelih u teškom stanju 279. U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji registrovano je još 108 novih slučajeva, a preminule su 3 osobe. U međunarodnom projektu hirurgije u vreme COVID pandemije, u kome učestvuju 124 zemlje, Srbija je po broju operisanih pacijenata tokom epidemije, imajući u vidu broj stanovnika, zauzela 4. mesto, izjavio je Dejan Radenković iz klinike za digestivnu hirurgiju Kliničkog centra Srbije. Nove pretnje upućene su na Twitteru predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci. Predsjednik Vučić je u petak na Twitteru čestitao formiranje vlade Crnoj Gori i poželio im sve najbolje, nakon čega jedan korisnik te društvene mreže, koji se potpisuje kao Gareth Benjamin, reagovao pretnjama predsjedniku i Srpskoj naprednoj stranci. Ceo SNS će da visi sa grana. Svi, Vučić, Brnabić, Tabaković, Mali, Nikolić, cela banda, napisuje pomenuti korisnik. Ministar financija Siniša Mali izjavio da bi do kraja godine trebalo da bude završen proces preuzimanja Komercijalne banke od strane slovenačkog NLB-a i da će u budžet biti uplaćen iznos od oko 400 miliona evra. Da li bi koronavirus mogao da poremeti stabilnost kursa evra, odnosno dinara? Iz Narodne banke Srbije ukazuju da aktivnosti koje sprovode na deviznom tržištu, uprkos pandemiji, imaju za cilj očuvanje stabilnosti kursa. Ono što ja mogu da kažem, pošto dugo godina već radim, sad trenutno ovih zadnjih 8 meseci je uvek zakucan srednji kurs koji iznosi 117,58, nema nikakvih pomeranja. Narodna banka kao institucija vodi račun o tome, tako da svi građani koji se bave i koji rade mogu mirno da spavaju, nema nikakvih promjena, niti će biti bilo kakvih promjena. U svetu je od početka pandemije zabeleženo više od 66 miliona slučajeva zaraze koronavirusom. U Sjedinjenim državama broj je dostigao rekordnih više od 228.000 za jedan dan. I Rusija ima rekordan broj obolih i počinje masovnu vakcinaciju. Radna grupa saopštava da će vakcina ruske proizvodnje prvo biti dostupna lekarima i drugim medicinskim radnicima, kao i nastavnicima i socijalnim radnicima, jer su izloženi najvećem riziku od bolesti. Britanski premijer Boris Johnson i predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen uputili su svoje pregovarače da danas nastave trgovinske pregovore u posljednjem pokušaju da premoste značajne razlike u dijalogu o budućim odnosima Europske unije i Velike Britanije. Na protestu protiv policijske brutalnosti i planova bezbednosne politike predsjednika Macrona, grupa anarhista je ispalila pirotehnička sredstva na policiju, razbila izloge prodavnica, zapalila automobile, a na nasilje demonstranta policija odgovorila upotrebom suzavca i hapšenjima, javlja Reuters. I pored toga što je prvi dana decembra skoro prolećno vreme, a kolovozi suvi, nadležni ali i oni koji obučavaju mlade vozače podsjećaju na obaveznu zimsku opremu. Pogledajte u okruženju, Hrvatska je za samo preko noći dobila zavejane puteve, zavejane saobraćajnice i sve one probleme koje donose snežne padavine. Dakle, apel vozačima, posljednji su dani, posljednji trenuci da ko nije izmenio, odnosno stavio na svoje vozilo zimske pneumatike, da to već sada učini. I danas će košava duvati. U južnom Banatu udari vetar, povremeno će biti orkanske jačine do 140 km na čas. Biće uglavnom suvo i veoma toplo, što je retkost u ovom periodu. Ujutro od 2 do 9, a dnevno do 15 stepeni. U Beogradu toplo, ali uz jak vetar. Temperatura oko 14.